Arheološko-turističko-sportski park Ravne 2 u našem gradu u nedjelju je ugostio muzičko-scenski spektakl Cirque du Soleil i sjajnu predstavu Harry Potter na ledu. Nekoliko hiljada oduševljenih posjetilaca imalo je priliku da uživa u sjajnom nastupu preko 30 članova ovog internacionalnog kolektiva, te u tačkama ispunjenim akrobatikom, umjetnošću, cirkusom, muzikom i komedijom. Sjajan tim Fondacije Arheološki park Bosanska piramida Sunca već godinama radi na transformaciji ovog zemljišta. Prije 10 godina bila je močvara, kupili smo 15 parcela i pokazali da mi u Bosni ne znamo samo da od nečeg lijepog, naših lijepih planina, jezera, rijeka, načinimo divlje deponije, već možemo i obrnuti. Od nečega zapuštenog da napravimo najljepši park koji je postao regionalna, kulturna oaza, oaza mira, oaza sporta, oaza duhovnosti. Oaza i za najmlađe. Svake godine imamo po 150 osnovnih škola, desetine hiljada djece koji dođu ovdje u park, sigurno, nema kontaminacije, nema saobraćaja, nema vike i sve im dajemo besplatno. Ja sam bio u Americi 25 godina, Amerika je zemlja gdje se samo grabi, traže se veće plate, više profita, više novca i prođe život u trci za novca. Shvatio sam da postoje važnije stvari, a to je da dajemo. Jer kad dajete, neko će se pobrinuti za vas. A kad grabite, nećete nikada imati dovoljno. Ja sam ponosan na sve koji su došli. Fenomenalnom nastupu prisustvovalo je preko 3000 posjetilaca koji su stigli ne samo iz Visokog, već i iz brojnih drugih gradova i uživali u još jednom sadržaju koji je organizovala fondacija na čelu sa doktorom Semirom Osmanagićem uz besplatan ulaz za sve posjetioce. Za dobru atmosferu, ali brojne poklone za najmlađe pobrinulo se i nekoliko visočkih kompanija, a zadovoljna lica prisutni su dokaz da je ovo bio još jedan fantastičan događaj u režiji fondacije. U narednim godinama i u zimskom periodu nas očekuju interesantni sadržaji u najljepšem evropskom parku, Parku Ravne 2.